Kada je konkretno reč o ciframa i o merama, dakle, izdvojeno je 15 miliona dinara ove godine za ove mere. Sprovešće se 4 programa kao i ranijih godina. Smatramo da su programi bili dobri, da su dali dobre efekte i da sa tim programom treba da se nastavi nadalje. Prvi program su javni radovi. Pokazalo se da je višestruko koristan program. S jedne strane imamo zapošljavanje na određeni vremenski period lica, nezaposlenih lica, pretežno iz kategorije teže zapošljivih. A sa druge strane, dakle, javnim radovima se rešavaju određeni komunalni problemi koji su identifikovani kao takvi od strane mesnih zajednica i od strane grupe građana koje konkurišu za ove javne radove. Za ove namene izdvojeno je za ovu godinu 4,5 miliona dinara. Drugi program je program stručne prakse koji se takođe pokazao kao veoma koristan. Reč je dakle o prvoj šansi koju dobijaju nezaposlena lica bez radnog staža. Takođe, kažem, iskustva su pokazala da i podatke koje imamo da je značajan broj ovih ljudi i nakon isteka stručne prakse zadržao svoje radno mesto u preduzeću gde je tu stručnu praksu i obavio. Ove godine imamo određene izmene u ovom programu u smislu da je pored visokoškolaca omogućeno, dakle i malim ljudima sa završenom višom i srednjom stručnom spremom da odrade tu stručnu praksu, pa je tako, dakle, izdvojeno 5 miliona 800.000 dinara za ove namene, što praktično predviđa 15 tih pripravnika sa visokom stručnom spremom, 5 sa višom i 5 sa srednjom stručnom spremom. Treći program, možda i najbitniji program, isto je program samozapošljavanja, najbitniji zbog toga što je reč o programu koji može omogućiti, dakle, trajno ili trajnije zapošljavanje lica putem pokretanja sopstvenog biznisa, i za ovu godinu, za ovu namenu izdvojeno ukupno 3 miliona 200.000 dinara, odnosno 20 subvencija po 160.000 dinara po subvenciji. Dakle. I četvrti program jeste subvencije za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih, takođe vrlo bitan program, s obzirom da je reč i o licima, dakle, iz grupe teže zapošljivih lica, a s druge strane takođe je reč o programu koji može omogućiti zapošljavanje u dužem vremenskom periodu i za ovu namenu izdvojeno je još 1.500.000 dinara, što znači otprilike, ne otprilike, nego 10 subvencija po 150.000 dinara. Dakle, to je ukupno 15 miliona i mi procenjujemo da će otprilike stotine lica sa jedinice nacionalne službe po ovom osnovu, dakle, pronaći svoje radno angažovanje tokom 2017. godine. Kada je konkretno reč o efektima, evo samo da kažem jedan podatak, da smo merići efekt iz prethodne dve godine, dakle 2016. i 2015. godine, došli do zaključka da je na izdvojenih 25 miliona dinara za ove dve godine, dakle po ovim osnovama, započeno ukupno 166 lica sa evidencije nacionalne službe, pa dakle iz tih nekih parametara procenjujemo da će ove godine otprilike 100 lica biti radno angažovano po ovim programima.